Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite novosti televizije Prijedor. Ovo su najvažnije vijesti dana. Bosna i Hercegovina danas u znaku opštih izbora. Svoju građansku dužnost obavili i Prijedorčani. Kandidati uvjereni u dobar izborni rezultat. Novi javni poziv za podršku projektima održivog lokalnog razvoja. Epiduralnu anesteziju u Prijedorskoj bolnici koristile 122 porodilje. U Bosni i Hercegovini danas su održani opšti izbori. Pravo glasa imalo je 3.368.666 birača. Građani su birali 3 člana predsjedništva BiH, 42 poslanika predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH, 3 kandidata za predsjednika i podpredsjednike Republike Srpske, 83 poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske te za predstavnički dom Parlamenta Federacije BiH 98 poslanika i kandidate za kantonalne skupštine u Federaciji BiH. Kandidati za inokosne funkcije imali su danas i jasne poruke za svoje birače. Ljudi su opredeljeni da glasaju za stabilnost, mir, za siguran život na ovim prostorima. I to je ono što će opredeliti ljude, to je osnovno pitanje, a ne neki treći bilan. U svakom slučaju vjerujem da će ovi izbori donijeti stabilne institucije Republike Srpske, stabilnu vlast i stabilno vršenje obaveza i posla. Oni koji dobiju izbore bit će dodatno obavezni narodu da u nezgodnim vremenima čitavom svijetu u Evropi nađu najbolja moguća rješenja, daju odgovore na izazove koji će nimalo neće biti lako. Danas je dan kada narod odlučuje, kada narod bira, kada narod uzima sudbinu svoje ruke i odlučuje u kojem pravcu će ići Republika Srpska. Očekujem veliku izlaznost, evo na mom biračkom mjestu, dobro i vrijeme je takvo, bilo je zaista mnogo ljudi i očekujem da ljudi iskoriste ono što danas trebaju, a to je da odlučuju o svojim životima. Svaki put kad imamo izbore, biramo ljude, biramo politike koje treba da nas vode u naredne 4 godine. Ja sam sigurna da će današnji dan proteći bez bilo kakvih problema. Naši građani žele da pokažu da smo mi demokratsko društvo. Republika Srpska počiva na demokratskim principima. Želimo da biramo svoje predstavnike. Ti predstavnici treba da imaju odgovornost prema onima koji su ih birali. I to je ono najvažnije i najvažnija poruka. Dakle, svima želim mnogo sreće. Političke predstavnike za naredne 4 godine birali su i Prijedorčani. Glasali su na 129 redovnih biračkih mjesta, a kakva su njihova očekivanja provjerile su naše novinarske ekipe. Sva biračka mjesta u Prijedoru otvorena su u 7 časova. Nije bilo kašnjenja, a kasnili nisu ni oni koji godinama među prvima dolaze da glasaju. Došao sam među prvima i htio sam da glasam prvi i očekujem u narednom periodu da se dese neke promjene, da ovi izbori konačno donesu neke promjene. Ja sam stvarno poranio da ispunim svoju građansku dužnost, da glasam za svoje ljubimce, svoju stranku. Da se obavi ta dužnost građanska je to je. Čim prije. Da. Šta očekujete od izbora? Pobjedu naše. Birači sa kojima smo razgovarali imaju jasna očekivanja. Bolje uslove života, sigurna radna mjesta, veće plate i penzije. Očekujem da bude sve bolje, da su ljudi zadovoljniji, da uspješniji budemo u svemu, u organizovanju, u penzijama, platama, da ljudi rade, da omladina ostaje, da radi, tako. Došla sam da obavim građansku dužnost, znači očekujem nabolje, naravno promjene da će biti, da bude više zapošljenja. Očekujem da će biti bolje nego što je bilo prije. U predizbornim porukama političari su mnogo šta najavili i obećali. Građani očekuju da oni koji su dobili njihovu podršku to i ispune. Svi su rekli svoje, nadam se da će građani prepoznati one ljude koji nose nove ideje, nose nove pravce, nose ono što bi građanima zaista moglo donijeti neki boljitak sutra. Očekujem veliki odziv građana i mislim, voljela bi da pobjedi onaj koji je najbolji, ali to sad, da li znamo ko je najbolji? ja znam ko je najbolji. Za mladost nek bude boljitka, valjda će biti, ne znam. Bolje da bude. Šta ćemo? Moramo da glasali smo, pa vjerovatno bolje.
Na izborima redovno glasa i Nevenka Bašić iz Prijedora, koja ima 92 godine. Na svoje glasačko mjesto u Orlovači došla je uz pomoć članova porodice. 21. decembar 30. I kažete redovno glasate? Redovno. Redovno i sad ne znam kako sam došla uopšte. Da me nije doveo do ulen, kakvi. Nije da što ne bih htjela, nego sama ne mogu, onda mi to baš žao. A šta vas motiviše da idete da glasate? Pa da bude bolje. Iz Gradske izborne komisije kažu da su imali manje primjedbe koje su rješavali odlaskom na biračka mjesta ili telefonskim pozivom. Ističu da su dali sve od sebe da izbore pripreme prema pravilima Centralne izborne komisije BiH. Upravo jedno od novih pravila CIK-a da osoba kojoj je potrebna pomoć drugog lica tokom glasanja mora dokazati predsjedniku biračkog odbora dokumentom izdatim od nadležnog organa da je slijepa ili fizički nesposobna, izazvala je negodovanje. Zbog toga što predsjednici, odnosno birački odbori, ne dozvoljavaju pomoć drugim licima, znači licima koja slabo vide i ono, a nemaju uvjerenja, potvrde da mogu da glasaju uz pomoć drugog lica. Tako da imamo po biračkim mjestima negodovanja i ali tu mi nismo izmislili ta pravila, primjenjujemo ta pravila koja je odredila Centralna izborna komisija. U Prijedoru pravo glasa je imao 86.191 birač. Oni koji su glasali mogli su birati između 63 registrovana politička subjekta. Tokom predizborne kampanje političari su građanima predstavljali svoje programe u nastojanju da ih opredijele da na glasačkom listiću odaberu upravo njihovu opciju. Danas su se i stranački kandidati našli u ulozi glasača. Svoju građansku dužnost većina je obavila u prijepodnevnim satima, a mnogi smatraju da će 2. oktobar završiti u slavljeničkoj atmosferi. Građani u Bosni i Hercegovini danas su birali po njihovom mišljenju najbolje od 127 političkih subjekata koje čine 72 političke stranke, 17 nezavisnih kandidata i 38 koalicija. Priliku da glasaju iskoristili su i sami kandidati. Zajednička im je želja da izborni dan prođe bez problema te da veliki broj građana izađe na birališta. Optimistični su bili u pogledu rezultata u korist svoje političke opcije. Dragoslav Kabić, nosilac liste SNSD-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske u izbornoj jedinici 1, očekuje pobjedu ove partije na sva 4 nivoa vlasti. Mislim da su građani prepoznali naš rad i naš odnos s vladom Republike Srpske i da je to dobra osnova za nastavak daljeg rada i da ćemo večeras slaviti, a to slavlje podrazumijeva i ovo određene obaveze. Nosilac liste DNS-a za Narodnu skupštinu Duško Ivić obradovan je izlaznošću građana, a najbitnijim smatra da izbori proteknu fer i korektno. DNS na današnji dan dao je upute svojim posmatračima da zaštite birački proces, da stvarna volja građana bude ispoštovana i to je ono najbitnije. Najbitnije je da svi građani izađu na izbore, da obave svoju građansku dužnost i neka volja građana pobjedi. Normalno DNS očekuje dobar rezultat. Odlučujemo o svojoj i o sudbini mladih pokoljenja, pa je važno da građani izađu na izbore i pokažu svoj stav, poručio je Igor Kneginić, kandidat Socijalističke partije za Narodnu skupštinu Republike Srpske u izbornoj jedinici 1. Kneginić se nada da će socijalisti ostvariti kvalitetan izborni rezultat. Do sada smo mobilisali sve i članovi i simpatizere partije, tako da se nadam da ćemo nakon 24 godine iz izborne jedinice 1 imat ćemo direktan mandat u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Dakle, mi smo zadovoljni, naravno optimizam je tu. Svoju građansku dužnost obavila je Olivera Brdar Mirković, kandidat MPS-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske, koja se nada da su do zatvaranja birališta njen primjer slijedili i drugi Prijedorčani. Evo, ja bih iskoristila priliku još jednom da se zahvalim građanima Prijedora na povjerenju i na podršci koju su pružili Narodnoj partiji Srpske. Zadovoljan korektnom izbornom atmosferom u Prijedoru je i kandidat SNSD-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske u izbornoj jedinici 1, Dražen Vrhovac.
Očekivanje su da Republika Srpska nastavi svojim putem stabilnosti, razvoja, mira, liderstva kako imamo. Hvala Bogu i drago mi je što vidim da na ovim izborima građani su to shvatili i masovno izlaze i što sve protiče u najboljem redu, što je svima nama jako i vama bitno. Tako je, koliko ja imam informaciju, situacija na cijeloj teritoriji grada Prijedora, da je povećana izlaznost i da sve protiče u najboljem redu, što je najbitnije od svega, i da mi poslije ovih izbora nastavimo svojim putem kako smo i krenuli do sada. Da izbori proteknu u fer i demokratskoj atmosferi, očekivanja su i Dalibora Grabeža, nosioca liste PMP-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske u izbornoj jedinici 1. On je podsjetio da Podkozarski narodni pokret prvi put učestvuje na izborima, a nada se da će građani napraviti pravi izbor. Da Republika Srpska izabere rukovodstvo koje će adekvatno predstavljati u Bosni i Hercegovini, da izabere rukovodstvo koje će povesti Republiku Srpsku u pravcu ekonomskog prosperiteta, stabilnosti za sve građane Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Evo, Podkozarski narodni pokret prvi put izlazi na ove izbore. Očekujemo dobar izborni rezultat i jedan direktan mandat za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Predizborna kampanja bila je korektna, a nadati se da će izborni dan proteći u najboljem mogućem redu, rekao je Nenad Mejakić, nosilac liste Ujedinjene Srpske za Narodnu skupštinu Republike Srpske u izbornoj jedinici 1. I ovim putem se zahvaljujem svim političkim partijama i građanima koji su ovih mjesec dana trpili nas političara. Evo, danas s našim danom završavamo i to, a sutra ćemo vidjeti rezultate. Na kraju i podatak da je većina kandidata došla na glasanje u pratnji svojih ljepših polovina, dok su neki, poput SNSD-ovog Kabića i DNS-ovog Ivića, na biračka mjesta stigli u društvu majki. Glasali su na istom biračkom mjestu i u isto vrijeme, a iako pripadaju suprotnim taborima, ovaj slučajni susret dvojice političara popraćen je prijateljskim pozdravom. Pet osoba u Novom Gradu uhapšeno je zbog sumnje da su na biračko mjesto unijeli veliku količinu popunjenih glasačkih listića, s obzirom da je među izbornim listićima bilo i glasačkih listića za izbore na nivou BiH kao i Republike Srpske, koordinisano su djelovali tužilaštvo BiH i okružno javno tužilaštvo Prijedor, saopšteno je iz tužilaštva BiH. Opštinska izborna komisija Novi Grad smijenila je birački odbor na biračkom mjestu Hozići, gdje su utvrđene nepravilnosti, odnosno označeni glasački listići za sve nivoe vlasti. Za hladnjaču voća koja je u Omarskoj stavljena u funkciju, dio finansijskih sredstava obezbijedila je i Investiciono-razvojna banka Republike Srpske. Uskoro bi, prema najavama Dražena Vrhovca, vršioca dužnosti direktora IRB-a Republike Srpske, trebao biti raspisan javni poziv za podršku projektima integrisanog i održivog lokalnog razvoja. Mi u narednim danima raspisati novi javni poziv u okviru finansijskog mehanizma i da pozovem naše lokalne zajednice da pripreme projekte i obavezno se jave, jer ste vidjeli da svih ovih godina finansijski mehanizam je opravdao svoje postojanje. Preko 64 ovako ili slična projekta smo podržali na grant bespovratnoj osnovi i mi nastavljamo tim tempom. Znači, u narednim danima raspisujemo novi javni poziv u okviru finansijskog mehanizma. Bezbolan porođaj želja je svake buduće majke. Tu mogućnost od prošle godine imaju i porodilje u Prijedorskoj bolnici, zahvaljujući epiduralnoj anesteziji. Epiduralna anestezija tokom porođaja uobičajena je praksa u svijetu, međutim na našim prostorima ona je nedovoljno zastupljena. Bojana Bojić, majka dvije djevojčice, obradovala se kada su joj prije 9 mjeseci u Prijedorskoj bolnici ponudili ovu mogućnost. Stariju kćerku rodila je carskim rezom, pa je bila sretna što je mlađu donijela na svijet bezbolno i bez porođajnih muka. Za porođaj druge djevojčice odlučila sam se za epiduralnu anesteziju iz razloga što stvara bezbolni porođaj, ajde tako da se izrazim. Nisam znala ništa vezano za to, ali sam dobila mnogo više nego što sam očekivala. Dobila sam mogućnost da aktivno učestvujem u porođaju, da mirno slijedim uputstva babice i doktora, a ono što je najvažnije, dočekala sam odmor na svoju bebu. U Prijedorskoj bolnici ove godine obavljeno je 448 poroda, a od oktobra prošle godine za epiduralnu anesteziju odlučile su se 122 porodilje. Naše iskustvo je odlično. Znači, porođaj je mnogo lakši, lakše je trudnicama, porodiljama, nema bola, lakše je i nama. Tu smo kao podrška. Što se tiče nekih komplikacija, nije bilo, tako da stvarno smo zadovoljni sa epiduralnom analgezijom i negdje svaka peta trudnica se odlučuje.
Ja pratim trend, znači njihovo stanje poslije epiduralne anestezije. Radim je u kombinaciji spinalne epiduralne anestezije gdje su neželjene reakcije vrlo male ili da kažem skoro ne postoje. Jedna od tih neželjenih reakcija je na primjer glavobolja. Po mojoj evidenciji 4 samo žene su se javile da imaju glavobolju. Drašković demantuje i neke od najčešćih zabluda o epiduralnoj anesteziji. Mnoge trudnice kažu u razgovoru kad im se ponudi epiduralna anestezija, kažu da se plaše toga da će ostati paralizovane, da je to ubodu kičmu i to. Molim vas, to je, ja ne znam stvarno gdje je taj podatak pronađen, to apsolutno se kosi sa istinom. U ovoj ustanovi nadaju se da će mogućnost bezbolnog porođaja uticati i na veći natalitet, jer je prisutan trend smanjenja broja rođenih. Primjera radi, 1988. godine Prijedorskog porodilište imalo je 1800 porođaja, a sada godišnje manje od 700. U muzeju Kozare raspisan je konkurs za likovne izložbe za narednu godinu. Izložbe mogu biti samostalne ili zajedničke, a konkurs je otvoren do 27. oktobra. Rezultati će biti saopšteni mjesec dana nakon zatvaranja konkursa i svim kandidatima bit će prosljeđeni elektronskom poštom. Informacije o konkursu dostupne su i na internet stranici Muzeja Kozare. Ono što je vrlo važno jeste da će muzej Kozari i ove godine snositi troškove transporta samih radova na teritoriji Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, kao i troškove smještaja autora i štampanja kataloga, samog dizajna kataloga, plakata i pozivnica. Poštovani gledaoci, u nastavku pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Ovo su još jednom najvažnije vijesti dana. Bosna i Hercegovina danas u znaku opštih izbora. Svoju građansku dužnost obavili i Prijedorčani. Kandidati uvjereni u dobar izborni rezultat. Novi javni poziv za podršku projektima održivog lokalnog razvoja. Epiduralnu anesteziju u Prijedorskoj bolnici koristile 122 porodilje. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve od naše informativne redakcije. Vašoj pažnji preporučujemo da od 21 čas na televiziji Prijedor pratite emisiju posvećenu opštim izborima 2022. godine. Uz brojne goste analizirat ćemo proteklu izbornu kampanju i podijeliti sa vama utiske i prve reakcije s glasanja kao i prve nezvanične rezultate. Bićemo i na terenu i u izbornim štabovima. Domaćini u studiju su novinari Branka Dakić i Zoran Jelić. Budite sa nama od 21 čas. Prijatno večer.